Privodi se kraju treća faza arheoloških iskopavanja sjeverne tapije bedema Novopazarske tvrđave. Arheolozi su otkrili nove objekte i pokretni arheološki materijal koji će, ističu, pomjeriti jedan historijski kontekst i dopuniti prošlost ovog grada. Značajna sredstva za istraživanja opredijelio je u prethodnom periodu grad Novi Pazar, ali i ministarstva vlade Republike Srbije. Lokalitet je danas sa svojim saradnicima obišao i generalni konzul Republike Turske u Novom Pazaru, Bašar Bašol. Tokom aktuelnih radova dominiraju pronađeni materijali iz 17. i 18. vijeka te ostaci građevine stradale tokom Bečkog rata, odnosno velikog požara iz 1689. godine. Sa ostacima kule Džephane i ostalom nepokretnom i pokretnom građom na Bedemu bio je fascinirani konzul Bašol koji je najavio mogućnost podrške Turske agencije za saradnju i koordinaciju. Generalni konzul Republike Turske, gospodin Bašar Bašol, je izrazio želju da dođe, da vidimo ovdje šta se ovdje radi. Zaista se oduševio kada je vidio ovo što je ostalo i što je sačuvano ispod zemlje na samo jednom malom dijelu Novopazarske tvrđave. Novopazarska tvrđava je naša historija i mi ovime ne smijemo da završimo ova iskopavanja, već moramo nastaviti polako, dio po dio, da se čitava Novopazarska tvrđava istraži i da sve ono što može da se restaurira, ako Bog da je restauriramo. Generalni konzul, gospodin Bašar Bašol, je rekao da će i TIKA, i konzulat, i ambasada Republike Turske, i uopšte znači Republika Turska, u svakom smislu podržati obnovu i restauraciju ovog dijela ovdje. Ja želim da kažem da je ovaj bedem i ova kula ovdje u stvari pokazatelj nekog zajedničke istorije koju smo mi imali sa narodom ovdje. I želim posebno da se zahvalim gospodinu Fuadu kao i opštini Novi Pazar muzeju, Novopazarskom muzeju, kao i Ministarstvu kulture koja trenutno radi na ovome. Mi do sad nismo imali zahtev od strane opštine ili od strane muzeja da se uključimo u ovaj projekt, ali sigurno da u slučaju da nam se obrate i da zatraže pomoć od nas, mi ćemo preko naše organizacije TIKE da se potrudimo da učestvujemo u renoviranju i restauriranju ovog zdanja. Tako da, kao što znamo da je TIKA već uradila puno projekata iz osmanskog perioda u Srbiji, tako da ne sumnjam da ćemo i na ovom projektu puno, da ćemo moći da uradimo puno toga. Radove ovogodišnjih arheoloških istraživanja sprovodi Muzej RAS u Novom Pazaru, a finansira Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije.